A Jessity! Biel! A Jessy, lindo! A Jessy, levante-se! Ah? Ah, por ti, você faz? A Jessity! Lijepo. Kolutka. Kolutkas. Oho, bravo. E kako si ti? Kako je mar? Dobro je mošala. Kako si ti? Si dobro? Kako mi mirišiš? Eto. Viš kako Tazra lijepo gleda, vi kako lijepo mirišiš. A ko ti je dek opru? Yeah. Ko je opru? Jel maca je sprljala bila? Topla. Topla, ja. Da, te, tanji. Evo, tanji. Evo, vidiš, batkova. Da, ja, ikida. Je, ikida. O, kakva si mi dobra. Ikida se mi. A, pa znam da si sita, ali hajde od ponije lopi da jediš malo. Boli li te šta? Boli li te šta? Ništa, hvala Bog. Evo, kako je lipa ruža. Miriš ti, ha? Jel da? Voliš ruže? Voliš. Evo ti. Evo ti. Kakav nam je vrijedna? Vidiš ti? Ja? Viš kakva je Azra vrijedna? Nemoj me. Što? A, ja pijem. Dobro. Doktor zavali. Srce. Dobro, nemoj ako ne smiješ. Pa ja. Voliš, hoćeš mlijeka? Hoćeš mlijeka da naspim? Ona ujutro voli. Nećeš ka? Dobro. Hajde, mi ćemo onda pit. Evo ti. Biće jako bugo. Jedi, ja. Nemoj da plaći. Moj doći je opet. Jedi, samo jedi. Samo jedi. Imaš hvala Bogu svega da jediš. Samo jedi. Samo jedi. Izvinimo, hvala. Ma nemoj plakati. Hajde, hoćeš da legneš malo. Hoćeš da legneš. Eto, odmor malo sad. Sjedla. Otimaj, nemoj, ja, nemoj ležati, bolje hodaj malo ako može. Evo, pa sad. Bolje, ja, tako.